Para vrti gde burgija neće. U današnjem svetu to bi moglo da se prevede kao gas vrti gde politika neće. Evropa koja se duboko ne slaže sa Rusijom po velikom broju pitanja nema problem da dogovori gradnju gasovoda Severni tok 2, kojim će u Evropu stizati dodatne količine ruskog gasa sa krajnjim odredištem u Nemačkoj. Srbija se, bar u ovom trenutku, ne nalazi u tim planovima. Ovakva njena odluka da nas na neki način izbriše, ja mislim da nije korektna, Evropske komisije prema nama. Naše opcije i opcije Evrope u sledećih 5 do 10 godina mora da se oslone na ruski gas. Kapacitet Banatskog dvora je 400 miliona kubnih metara gasa godišnje. Ako sam malo pre rekao da trošimo 2 do 2,5 milijarde, to znači da Banatski dvor može da pokrije samo jednu petinu. Da i pored složenih političkih okolnosti, bar energetski razum preovladava nad ideološkim podelama, smatra i urednica ekonomskog časopisa Balkan Magazin, Jelica Butniković, koja kaže da je ključan dogovor Berlina i Moskve. Jer jednostavno su se Rusi već dogovorili sa Nemačkom, Holandijom, sa njihovim gasnim kompanijama da prave taj Severni tok 2, a pošto Gazprom već ima svoje učešće u gasnim skladištima u Evropi, on će ne samo Srbiji, već i nekim drugim svojim potrošačima moći da isporučuje ugovorene količine. Predsednik Skupštine Udruženja za gas Vojislav Vuletić kaže da su priče o gasu iz uljnih škriljaca iz Sjedinjenih Američkih Država i gradnji gasovoda sa Krkom priča za laike i da Srbija nema novca za finansiranje takvog projekta. Vi treba da proizvedete gas tamo negde u Nevadi, na primjer iz škriljaca, da ga onda cevovodima transportujete i kompresorima do obale Atlantika, da tu na obali Atlantika napravite jedno postrojenje za prevođenje prirodnog gasa gasovitog u tečno stanje, da određeni broj tankera za prevoz gasa napunite tim gasom, da ga preko okeana, Sredozemnog mora, Jonskog mora, Jadranskog mora dovedete do Krka, da tu ponovo napravite jedno postrojenje za regasifikaciju tog gasa iz tečnog u gasovito stanje i da napravite gasovode. Sjedinjene Države za sada ne izvoze gas proizveden iz uljnih škriljaca, već ga samo koriste za sopstvene potrebe.